Vrijeme za sport. Dobro večer, Miljane. Dobro večer, Galibe. Krećemo od odbojke prvim četvrtfinalnim duelima na terenima bolje plasiranih ekipa posle regularnog dela prvenstva. Sutra počinje play-off za prvaka u odbojkaškoj Superligi. Novi Pazar će od 18 časova dočekati tim Radničkog iz Kragujevca uz direktan prenos na našoj televiziji. Ulaz na tribine je besplatan i to je prilika da gledaoci nagrade svoje ljubimce za nedavno osvajanje kupa. Strateg plavih Hamza Zatrić kaže da je četvrtfinalna serija protiv Radničkog početak pohoda na treći ovosezonski trofej. Mladi stručnjak priznaje da se malo pribojeva slavljaničke atmosfere nastale posle pobede nad Crvenom zvezdom u Lajkovcu i odbrane trofeja u Kupu Srbije, ali ističe da su njegovi igrači fizički spremni i da imaju mentalnu snagu i volju da još jednom potvrde dominantnu ulogu na domaćoj odbojkaškoj sceni. Svaki meč je neko novo dokazivanje ma protiv koga igrali, tako da siguran sam da ćemo s jednom sigurno velikom željom i sa jednim motivom koji je naravno trofej šampiona pristupiti tom meču i naravno nadam se pre svega našoj dobroj igri, a u jednoj takvoj situaciji mislim da bi pobjeda trebalo da dođe onako samo od sebe. Novi Pazar u play-offu Superlige startuje sa druge pozicije. Radnički je bio sedmi posle regularnog dela takmičenja, a u polufinale će se plasirati tim koji ostvari dve pobede. Imaju motiv da se i dokažu i da na neki način opravdaju sezonu, da poprave neki utisak koji su ostavili nekim možda neočekivano slabim utakmicama protiv ovih rivala koji su iz tog nekog gornjeg dela tabele. Sigurno dolazi jedna motivisana ekipa koja ima iskusnih igrača u sastavu, ima i onako mladih igrača željnih dokazivanja, što će svakako biti veliki izazov za nas. Utakmice između Novog Pazara i Radničkog igraće se u sredu od 18 časova u dvorani Pendik, a ulaz na tribine je besplatan. Revanš je 10. marta u Kragujevcu, dok je 13. mart termin za eventualnu majstoricu u Novom Pazaru.